ikrar. Šta znači ikrar? Ikrar znači čvrsta odluka. Kad neko kaže sa arapskom yukirru, čvrsto odlučuje. Čvrsto odlučuje, nije više čvrsta odluka kad se donese, znači nema više povratka, tada se jel tako radi ono kako se odlučilo. Hadž je, draga braćo i cijenjene majke i sestre, farz ili dužnost da se obavi jedan put u životu. Jedan put u životu je farz. Zašto je to tako, kazat ću nešto kasnije. Mi imamo dužnosti u islamu, jel tako, koje su obaveza jedan put godišnje, kao što je post u mjesecu Ramazanu, jel tako, oni koji mogu, koji su zdravi. Ili kao što je zekijat, oni koji su imućni, jedan put godišnje. Imamo obaveze koje su dužnost, jel tako, jedan put sedmično, kao što je džuma, džuma namaz za muškarce, stroga obaveza petkom. Imamo obaveze koje su farz svaki dan, pet puta, to je namaz, jel tako, pet namazskih vremena. Imamo obaveze koje su farz opet, ili strogo preporučene, stalno da ih čovjek čini, da ih stalno čini, svakoga momenta, a to je zikrullah, to je sjećanje na Allaha, spominjanje Allaha. Jer, vidite, tamo jedan hadis ima, kojim Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve selleme kaže, kada džennetlije uđu u džennet, Allah im oprostio sve. Allahumma ja'alna minhum, da nas Allah učini od njih. Allah im oprostio sve. Ne poziva ih na odgovornost, niti im prigovara za one grijehe koje su činili. Allah je gafur. Ovo gafur znači oprašta. Znaš, nekad neko može da ti oprosti u smislu da ne potražuje kaznu koju si trebao da dobiješ zbog prijestupa. To je afu, ali ovo gufran ili gafur znači da ti ne prigovara. Možete neko da ti oprosti, ali malo, malo te ono, znaš, podsjeti, vrati na ono tamo, jer u duši je ostalo, boli ga još. Ali Allah džennetlijama će oprostiti, neće im nikada ništa prigovarati. I on ni za čim neće žaliti, ni za čim neće tugovati. Osim za jednom stvari. Džennetlije, žalit će, znate za čim? Što im je prošao trenutak u njihovom životu kad nisu Allaha spominjali. Kad nisu bili svjesni Allaha. I onda se učini grijeh. Kad mi učinimo grijeh? Kad griješimo? Kad nismo svjesni Allaha i da nas Allah vidi, jel? Ono tamo negdje ode. Pa nas nadvladaju strast ili šeitan i tako dalje. I onda ne učinimo grijeh. E sad se vraćamo na ovo, vidite. Ovo je, znači, obaveza koja je preporučena vjernicima ili naređena svakog momenta da je čine. Da se imaju stalno na umu Allaha. Ali vidite sada, hadž, on je stroga obaveza jedan put u životu. Jedan put u životu. Za one koji su imućni, koji imaju mogućnost da idu, je li tako? Prije svega materijalnu mogućnost, misli se na to. Jer ako su bolesni, ne mogu, mogu naći bedela, pa da on obavi. Ova materijalna mogućnost je ovdje ključna. On je farz, dakle, jedan put u životu. To je radi toga što da bi bilo olakšanje, da ne bi bilo teško vjernicima i vjernicama. Ali ništa, draga braća i cijenjene majke i sestre, ništa ne pomaže čovjeku da je stahdir, da bude svjestan onoga svijeta i, dakle, vječnosti ahireta i stajanja pred Allahom uzvišenim kao hadž. Kada vidite tamo nekoliko miliona ljudi koji su došli iz svih dijelova svijeta. I crni, i bijeli, i žuti, i visoki, i niski, i mršavi, i debeli, i bogati, i siromašni. Došli. Ovo kad kažem siromašni, ima iz mnogih zemalja svijeta dolaze, pa oni smatraju da je bitno samo da se ima prevoz, da mogu prijeći. A tamo na ulici da spava na ulici. Ne traže oni hotele kao mi ovaj. Tako da ima i siromašni koji idu na hač. Njihovo poimanje malo života je drugačije nego kod nas. Po našem bi mogli, onda ne idu, jel? Ako ne imaju tamo boravak u nekom hotelu ili ovo. Ali oni smatraju da je bitno samo doći. Dakle, došli iz svih dijelova svijeta da bi prisustvovali tom jedinstvenom skupu koji kao ništa drugo podsjeća na stajanje pred Allahom uzvišenim. Ona dva ihrama koja se oblače, koje se zavijaju muškarci, jel tako, podsjećaju zapravo na kefine
ili ćefine u koje se mi zamotavamo kad duša napusti tijelo i kad se ogasuli ovo tijelo i kad se u zemlju položi i kada onda mu se klanja dženaza. To stajanje na tom veličanstvenom skupu, nekoliko miliona ljudi, i svi došli izgovaraju ovo lebejk Allahumma lebejk, odazivam ti se gospodaru, odazivam ti se, na što? Na onaj poziv koji je uputio Ibrahim alejhisselam, koji je prije Hazreti Muhammeda živio negdje oko 2500 godina. Između Muhammeda alejhisselama i Ibrahima alejhisselama ima oko 2500 godina. A vidite sad, mi smo 1440. ovamo gotovo 1500 godina, još ovamo između nas i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Još tada, prije 4000 godina gotovo, Ibrahim alejhisselam je uputio poziv po naredbi Allaha dželešanuhu, وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ, ti obznani ljudima hađ, da trebaju hađ činiti, kjabu zijaratiti, يَأْتُوكَ رِجَالًا, doći će ti i pješice idući, i na kamilama iznurenim, i na svim mogućim prevoznim sredstvima, i sa svih strana svijeta.